Dobrodošli 27. novembar, Dan snaga ili Vojske Republike Kosova. Ove sedmice tri plenarne sjednice. U toku je 16-dnevna kampanja protiv rodno zasnovanog nasilja. Poštovani gledatelji, pratite vijesti i informativnu emisiju na bosanskom jeziku javnog servisa Radio Televizije Kosova. Na Kosovu se danas obilježava 27. novembar, Dan snaga ili Dan Vojske Kosova. Građanima su danas bila otvorena vrata kasarni. U kasarni Ademjašari u Prištini su, pored mnogobrojnih posjetitelja, boravili predsjednica Kosova Vjosa Osmani i premijer Albin Kurti, koji su poručili da je Vojska Republike Kosova snaga jedinstva i ponosa, ali i nasljednici UČK. FSK sa velikim uspjehom nastavlja tranzicioni period u skladu sa strateškom orijentacijom, koju imamo kao država i kao narod, članstvo u NATO. Tamo gdje nam je i mjesto, naglasila je predsjednica Osmani. Vlada Republike Kosova je za manje od 3 godine više nego udvostručila budžet za Ministarstvo odbrane, skoro utrostručila investicije u naoružanje i više nego četvorostruko obučavanje i školovanje naših oficira i vojnika u inostranstvu. Zamjenik ministra odbrane Adnan Ređeplar između ostalog uz čestitke posjetio kako je Vojska Kosova vojska u kojoj ima pripadnika svih zajednica. Mogli danas da vidimo oruđa, razna oruđa, oružja i određene stvari kojima Vojska Kosova raspolaže, čineći tako jedan dobar sistem, odbrambeni sistem Kosova, čineći jednom riječu možemo jednostavno mirnije živjeti. Mi koji smo iz nevećinske zajednice ovo shvatimo kao dobra stvar. Otvoreno ovdje su, evo vidjeli ste, od najmlađih kategorija, od djece pa do najstarijih kategorija staraca, bez obzira na vjeru, naciju. Također moramo da shvatimo da živimo u realnom svijetu. Ovo govorim za sve nevećinske zajednice. Nekada živimo kao da živimo u virtualnom svijetu, pa ne prihvatimo jedno, prihvatamo drugo, ali ovo je realnost. Mi živimo ovu realnost, tako da ostale zajednice pozivam i ovom prilikom da se priključe Vojsci Kosova kada su konkursi na svim nivoima, da daju svoje maksimalno učešće. Ne vidim danas učenika iz osnovnih srednjih škola, iz nevećinske zajednice, pogotovo iz bošnjačke zajednice, su došli, iako smo imali organiziran dolazak. Povodom Dana snaga, kao i 28. novembra, Dan albanske zastave, zamjenik ministra odbrane Kosova Šemsi Sulja i komandant FSK general potpukovnik Baškim Jašari, upratnik generala i oficira FSK, tokom dana su se poklonili u spomen kompleksu Prekazu, u čast žrtvi porodice Jašari i svih oni koji su pali za slobodu nezavisnosti Kosova. Dok ministri vanjskih poslova zemalja NATO će na predstojećem dvodnevnom sastanku raspravljati o mogućnosti trajnijeg povećanja vojnika u okviru mirovne misije KFOR-a na Kosovu, najavio je generalni sekretar alijanse Jens Stoltenberg. Nedavno smo povećali naše prisustvo na Kosovu slanjem 1000 dodatnih vojnika. Sada procjenjujemo da bi to trebalo da bude trajnije povećanje i da li su nam potrebne neke posebni novi kapaciteti, izjavio je Stoltenberg. Šefovi diplomatije država članica NATO će se sastati 28. i 29. novembra u sjedištu alijanse u Briselu. Predsjedništvo Skupštine odlučilo je da ove sedmice održi tri plenarne sjednice. Saopštio je nakon sastanka zastupnik Vetvendosje Armen Muja. Muja je izjavio da je dogovoreno da se u četvrtak održa 2 skupštinske sjednice i 1 u petak, od kojih će se na drugoj u četvrtak glasati o međunarodnim sporazumima. Šef parlamentarne grupe PDK Abdelaziz Tahiri je najavio da će na narednoj sjednici da se raspravlja o nacrtu zakona o državnom fondu, protiv kog je njegov politički subjekat, jer je to, kako je naveo, birokratska struktura. On je također izjavio da će ga, ako prođe u drugom čitanju, poslati Ustavnom sudu. Govoreći o asocijaciji opština sa srpskom većinom, Tahiri je mišljena da će to biti paralelna institucija štetna po državu Kosovu. Na osnovu ovog nacrta, Sjeverna Mitrovica će biti glavni grad kosovskih Srba, što predstavlja paralelnu vlast, smatra Tahiri.
Šef poslaničke grupe AK Besnik Tahiri je kritikovao vladu Republike Kosova što ne podržava ratne veterane, invalide i članove porodica palih boraca, dodajući kako će i AK glasati protiv prijedloga zakona o državnom fondu i da će, ukoliko on bude usvojen, biti upućen ustavnim organima. Oko 2000 slučajeva nasilja u porodici zabilježeno je od januara, a od toga 90% je nad ženama. Na Kosovu podaci su koje je iznijela ministrica pravde Ljubljena Hadžiju, učestvujući zajedno sa predsjednicom Kosova Vjosom Osmani i ministricom obrazovanja Arberijom Nagavci, učestvujući u aktivnosti pod nazivom One su mi. U okviru 16-dnevne kampanje protiv rodno zasnovanog nasilja, koja je u toku i diljem svijeta. Mora se jedinstveno raditi na prevenciji rodno zasnovanog nasilja, navela je predsjednica Republike Kosova Vjosa Osmani, pozivajući sve da ga prijave uz podsjećanje da će u okviru 16 dana kampanje biti održano niz aktivnosti. Ministrica pravde Hadžiju je navela kako je predviđeno preko 80 aktivnosti, ističući kako je veoma važno raditi sa svima uz poziv institucijama da ne ignorišu slučajeve nasilja, dok je ministrica obrazovanja na Gavci zatražila da se nasilje prijavi i da počinitelji dobivaju maksimalne kazne. Ona je pojasnila da će u svim školama u zemlji učenici biti upoznati sa svojim pravima, te su i nastavnici dobili informacije o rješavanju ovih slučajeva. U Hrvatskoj je u okviru kampanje protiv rodno zasnovanog nasilja nad ženama održana konferencija pod nazivom Izazovi u primjeni zakona o ravnopravnosti polova. U Republici Hrvatskoj je između ostalog konferencijom pod nazivom Izazovi u primjeni zakona o ravnopravnosti polova obilježeno 20 godina od stupanja na snagu tog zakona. Višnja Ljubičić, hrvatska pravobraniteljica za ravnopravnost polova, između ostalog navodi kako njen ured zaprimi 600 pritužbi, od kojih se 85% odnosi na diskriminaciju žena. Pitanje rodno uvjetovanog nasilja koje je javno-društveni problem gdje zaista evo i posljednjih godina radimo na sprječavanju porasta femicida od strane bliskih muških osoba. Pitanje reproduktivnih prava je otvoreno pitanje koje je potrebno riješiti i Vlada Republike Hrvatske je pred izradom jednog modernog zakona koji će se baviti pitanje reproduktivnih prava žena. Imamo i jednu radnu skupinu koja bi trebala predložiti mjere za unapređenje stanja upravo u ovom području femicida koji je još uvijek veliki društveni problem u Hrvatskoj. Na skupu je predstavljena i knjiga Rodna ravnopravnost, zakon i politike. Delegacija Japanske agencije za međunarodni razvoj JICA je posjetila regionalni ured RTK u Prizrenu u kome rade 6 redakcija Radio Televizije Kosova. Predstavnika Japanske agencije za međunarodni razvoj JICA, regionalnom uredu Radio Televizije Kosova u Prizrenu, bilo je riječi o dosadašnjoj saradnji sa Japanskom agencijom, radu i napretku ostvarenom u Radio Televiziji Kosova, ali i o planovima. Druga faza projekta JICA u saradnji sa radiotelevizijom Kosova je završena. Skoro 8 godina, još od 2015. godine, mi smo radili na ovom projektu u saradnji sa RTK. U osnovi naša saradnja je prilično uspješna. S druge strane, zaposleni u radioteleviziji Kosova, ali uopšte ljudi na Kosovu su jako ljubazni prema japanskom narodu i vrlo su voljni da nauče mnogo toga, što je za nas bilo olakšavajuće, te smo lako uspostavili komunikaciju sa svima vama. Sistem rada u Japanskoj radio i televiziji u odnosu na radio televiziji Kosova je prilično drugačiji, te smo se trebali prilagoditi u vaš sistem rada kako bismo što bolje mogli pomoći našim iskustvima. Ali obrnuto, kolege sa javnog servisa Kosova su imali prilike da svoja profesionalna iskustva prikažu kolegama u Japanu, te smo pronašli zajednički jezik kako bi bili što produktivniji. Generalno zadovoljan sam uspjehom našeg projekta. Nadam se da će se naša saradnja nastaviti i u budućnosti. Mi ne odlučujemo o toku projekata, ali ćemo se truditi da i u buduće nastavimo saradnju sa RTK. JICA je započela 2015. godine prvu fazu projekta za razvoj kapaciteta na javnom servisu radiotelevizije Kosova, promovisanje međuetničkog dijaloga i pružanje prilike nevećinskim zajednicama da obogate svoje programe na maternjim jezicima i urodilo plodom.
Za Prizren i za sve opštine koje su blizu, znači brinete vi više u Prizrenu i spremni ste da sve to naše ekipe budu gde god treba. Jeste malo više posla, ali mi smo uvek tražili da budemo blizu naše publike, naše zajednica, respektivne sve. Znači, turska zajednica, bošnjačka zajednica, romska, egipćani, aškalije, svi su naša audijenca i naši ljudi koji u ovom slučaju, kad smo otvorili ofisu u Prizrenu, bili smo svesni da je najpotrebnije početi tu. Japanska agencija za međunarodni razvoj je kontinuirano pomagala javnom servisu još od osnivanja 2000. godine. Osim otvaranja ureda, JICA je u posljednje tri godine pomogla u obuci osoblja, uključujući razne obuke u Japanu. Otvaranjem dva regionalna ureda u Prizrenu i Mitrovici, koji su donacija ove agencije, omogućili su da javni servis bude bliži građanima. Očekuju se i drugi projekti u budućnosti. Aktivistkinje nevladine organizacije Quality iz Prizrena družile su se u Rečanu na radionici posvećenoj krojenju i šivenju. Ovu aktivnost je podržalo Ministarstvo za povratak i zajednice Republike Kosova. Preko 20 polaznica kursa krojenja i šivenja je dobilo priliku preko nevladine organizacije Quality iz Prizrena da nauči ovaj zanat. Radionica krojenja i šivenja podrazumijeva praktične vještine sa šivanjem i pravljenjem odjeće gdje se uči kako pravilno izrezivati i šiti materijal da bi se postigao željeni kroj. 10 šivećih mašina poslužit će da učenice ovog zanata prave odjeću od raznih materijala. Ovaj projekat će poslužiti da javnosti prikaže radove vrijednih ruku žene iz Prizrena i Župe i da podstakne ženski aktivizam kroz lokalnu samoupravu. Nevladina organizacija, kao što si rekla, je dobila projekat krojenja i šivenja za žene Župe. Projekat se odvija u dve etape, znači prvo početni kurs, onda napredni kurs. Žene su već u tom delu gdje je napredni kurs. Projekat traje 4 mjeseca, finansijer je Ministarstvo za povratak. Ovom prilikom im se zahvaljujem. Cilj ovog projekta je da se žene Župe finansijski osamostale i da nauče zanat koji će im možda u budućnosti donositi neku finansijsku sigurnost. Ja sam jako zadovoljna i njihovom ozbiljnošću i ozbiljnošću predavača, znači predavača je Sejna Taramani, koji je izuzetno profesionalna, koja daje sve od sebe da bi te žene naučila da što bolje posao odrade. Vi ste danas ovdje sa nama, one će vam se prikazati svojim radovima, sve što budete vidjeli ovdje same su uradile. Mi kao nevladina organizacija planiramo da nastavimo i dalje ovaj projekat, da uključimo i žene Podgore i još neke žene Župe, jer je zainteresovanost za ovaj kurs jako velika. Nadam se da ćemo da naiđemo na razumevanje, da će ministarstvo ili neko od drugih ministarstava na Kosovu da podrži nas finansijski, da možemo i dalje da radimo, a i da i ova grupa žena može na neki način da uđe u neke projekte gdje može da zarađuje, gdje može da završi taj deo onako kako njima odgovara. Koliko je trenutno žena uključeno? Da li znate neku brojku? Pa trenutno kurs pohađa 22 žene. One su iz regiona Župe, znači selo Rečane, Planjane, Manastirica, Gornje Ljubinje, Donje Ljubinje. Imalo je i zainteresovanih iz Manastirice, ali nadam se da će se one u drugom dijelu pojaviti i bit će tu sa nama. Slika govori više od riječi, znači vi ćete to da snimite, da pogledate i nadam se da će šira javnost bude obaveštena kako se mi žene Župe borimo i kako želimo da u ovo društvo budemo sposobne, radne i finansijski nezavisne. Održavanje ove radionice je bio odličan povod da se mlade aktivistkinje koje se bave ručnim radovima međusobno druže, promovišu svoje talente i čuvaju zanate koji su u izumiranju. Ovu aktivnost je financijski podržalo Ministarstvo za zajednice i povratak.
Nakon snježnih padavina tokom vikenda danas na Kosovu hladno, za sutra na oblake sa manjim snježnim padavima prema predviđanjima Hidrometeorološkog instituta Kosova uz temperature koje će se kretati od minimalnih 2 do maksimalnih 6 stupnjeva Celzijusa. Poštovani gledatelji, nakon nevremena koje je pogodilo Kosovo, iz opštine Dragaš stižu nam informacije da su lokalni putevi prohodni, ali da i dalje ima problema u prometu. Stoga svim učesnicima u saobraćaju, obzirom na aktuelne vremenske prilike, uz obaveznu zimsku opremu se preporučuje i dodatni oprez. Bili su ovo vijesti na bosanskom jeziku javnog servisa Radio Televizije Kosova. Ugodan ostatak dana uz program naše televizije.